Opšti kvalitet rada ovog suda se ogleda u oko 78% potvrđenih, 7% preinačenih, 13% ukinutih, kao i u 1% delimično preinačenih i ukinutih odluka. Treba naglasiti da je sud i pored izabranih 8 sudija tokom čitave godine postupao sa 6 sudija i ostvario izuzetne rezultate. Koja je struktura krivičnih dela? Od ukupno 155 istražnih predmeta bilo je obuhvaćeno 281 okrivljeno lice, a kada se posmata struktura krivičnih dela pod istragom, uočava se i nadalje trend porasta krivičnih dela neovlaštena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Ovo krivično delo je bilo predmet istrage u 36 postupaka. Frekventno je bilo i prisustvo krivičnog dela razbojništva u 15 predmeta. Zabrinjavajući velik broj procesuiranih dela protiv života i tela, posebno ubistvo i teško ubistvo, jer je bilo ukupno 11 istraga povodom ovih krivičnih dela. Javlja se relativno veliki broj krivičnih dela zloupotrebe službenog položaja u 21 predmetu, nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija u 14 predmeta, nasilničko ponašanje na sportskoj priredbi u 11 predmeta, a posebno intenzivan rast krivičnih dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja u 10 istražnih predmeta, a to su ona krivična dela gde je nastupila teška telesna povreda, imovinska šteta velikih razmera ili smrt nekog lica. Nažalost, beleži se i relevantno prisustvo krivičnih dela protiv polnih sloboda, obljuba nad detetom u 5 predmeta i silovanje čak u 7 predmeta. Kakva je bila kaznena politika? Sudije ovog suda su donele 87 osuđujućih presuda, 7 oslobađajućih, 4 odbijajuće presude i zaključeno i prihvaćeno 2 sporazuma o priznanju krivice. Primenjena kaznena politika se ogleda u sledećem. U 23 predmeta izrečena kazna zatvora ispod 1 godine, u 48 predmeta izrečena kazna zatvora u trajanju od 1 do 5 godina, u 10 predmeta izrečena kazna zatvora preko 5 godina, u 3 predmeta u trajanju od 10 godina, u jednom predmetu izrečena kazna zatvora u trajanju od čak 20 godina. U 16 predmeta su izrečene uslovne osude, kao i jedna novčana kazna kao glavna.